I opatili, kad trebala da se vrši Paska se dala, trebaše da se sudi neki razvojnik ili ono, koga da pustimo od Pilata, ovaj je Isusa, jedi radu, oni iskakuju. Razvojka, a šta će stoji, da se razapne, da se ubije, i kada sudiše, isto da pogube, a radnika pustiše. Osudi se Gospoda, a radnika da puste. Da isto ubiju, a radnik da puste. Ide dželar u banju gdje je mučena voda, radiši banju, od njih ono drvo što neko radobe Gospod Isus Hristos na drvetu nam izvadi, znači ni krst. Ode tamo da vidim što je Gospod, a da mi je razgriješeni. Me razumeš? Znači ni krst. I osudi za Hristos, dali ćemo krst, da nas se Jerusalim, da ga razap, popeje Pilatove, ču, da je Gospod Sin Božji dođe od jakog Gospoda za Jerusalim, a Jevreje čušno Gospoda i pade, a Gospod neće da umreš dok ne dođem i dan danas taj živ je sve dan sada se go sudi već. Koji? Plaka se, pada se, a devojka, Jevrijka, više go pun znoja. Kako se zvaš? Kako je zvaš? Ko je to? Ne znam. Veronika. Priča o stradanju. Ne znam, to se misli za tog Jevreja ili za njih. Veronika obraz samo. Kako se zvaše devojka? Veronika, obećali Gospodi, ostaje na vid, pojuriše da uvati, a Gospod naje posle smrte i ne uvatiše je. Tiže Pilatova ćerka Popeja, kapetan Velkin, i rete koga volite, vodimo se i Hrista, Sina Božja, da je on lazo kaže da ga razapne, ona krst, a ona kaže zadržite, dok se idem osude, carsko se ne poliče, odoše i nosaše krst gospodin Simeon, ponosaše mu, pomogu mu krst ponosio, sećaš, iz polja. Stiže Gospode delu tvojem na gomilu, kako se zove vojnik rimski koji je Gospodin. Elioz, zove Elioz, i onda dva razvojnika ide za koga, kucaše je kćeri, a majka Eliozeva pak, sine moji, zašto pade jume, ne posluša majku, da misli, kucaše sve i onda postavi desne strane razvojnika, jednoga s lijeve, a Gospod utvrdi između dva razvojnika. Popeja stiže i spustiti me s kola, sve bilo zgrčena, nije mogu da me pusti se, pa kaže, ako sin pogleda na mene spas, a majka, sin je pogleda Popeju i on pogleda
od zadanog momenta ripi i ode skolime učiti, kaže, oče proklada da bijete Sina Božjega, teško uma, bit će slušati država, unišiti je Bog, on je Sin Božji, mene pogleda i pokaje se papijeva cijelka, a oni, kaže, vaša te država sve dopusti i da sluša. Vidi, a tako. Dalje. Koliko dana Gospod bio na zemlji? 40 dana. 40 dana bio Gospod na zemlji, obilazio sva mjesta gdje je bio, propovedao sve i onda odnese, uzeo, zbao apostola i svi, uzeo sam na nebo. Majka Božja bila sa njim i veliki apostoli svi o Jerusalimu kad treba da govorite o Bogu, o veri i tako, i da bite Duh Sveti na vas, idite po svijetu, govorite o Bogu sve, ide se svi, propovedahu i kad je majka treba da umre, posla Gospod silu i apoli poneste rukama svi, samo Toma ostao. Dođoše i onda majka Božja pedele dušu Božju međeže u sanduk i na šaku da hrane muslimani. Četa Pilatova i pitarice veliki da suše sanduk. Ruke i vrati se, apostoli vrati se ruke, a oni što bili slijepi, svi pogledaša, odoša i vrati se Bogu, kaje se i primiše veru pravoslavnu. Toma ne bježe tu i reče da je majka umrla. Ode na grob, plakaše od Maja, kaže, Toma ne plaći, ja sam s vama. Ja sam uzela vatrcu u nebese gore, uvešen Toma plakaše, suze lio, oprosti mi Maj, kaže, ja sam s vama, niko se ne može se boljite, ja sam s vama, molim Sina, za vas i svi koji se kaju, koji se Bogu vrati, koji ljube Oca i Sina, koji se kaju, pa sebe sude, pa se mole za bilje, pa plaću za sebe i za grijehe. Pokaj istine sliči, a ne pokaj će biti ovdje pako.